Izložba je putujućeg karaktera, projekt je 13 hrvatskih muzeja, obuhvaća područje od Crikvenice na zapadu do Iloka na istoku Hrvatske. Inicijator izložbe je bio muzej u Brdovcu. 1903. godina bila je godina velikih nemira na području Banske Hrvatske. Taj dio Hrvatske je tada bio pod ugarskim patronatom, pod ugarskom vlašću i ljudi naši su se počeli buniti zbog mađarske dominacije. Koristio se mađarski jezik, upotrebljavali su se mađarski simboli. Doslovno, kako god pogledali, Hrvati su bili građani drugog reda. Kap koja je prelila čašu je bila doslovno uvreda da se mi onako sami ne možemo uzdržavati, pa da bi zapravo trebali biti zahvalni na takvome odnosu. Nažalost, u travnju te iste godine pala je i prva ljudska žrtva kada su lokalni seljaci sa željezničke postaje u Zaprešiću skinuli zastavu. Tada se pobuna prelila na ostatak države, konkretno u Varaždinu je isto došlo prvo do nemira koji su bili usmjereni protiv predstavnika mađaronske vlasti. Glavna osoba protiv koje je bio usmjeren gnjev bio je ban Kuen Hedervari, no on je nama bio tu u Varaždinu apstraktan pojam, budući da on rezidirao u Zagrebu. Tako da su se tu ljudi ukomili na gradonačelnike, na predstavnike županije, na velikaše, sve koji su smatrali izdancima Mađarona. Što se naše izložbe tiče, izložba je u obliku plakata, panoa, obuhvaća područje svakog muzeja. Naša izložba je još posebna po tome što smo mi stavili neke predmete iz naših fundusa, koji nemaju konkretne veze sa samom pobunom, ali imaju veze sa godinom 1903. u Varaždinu. Tako da se vidi što se zapravo tada događalo. Od kulturnih predstava, priredaba, imamo fotografiju učenika Varaždinske gimnazije iz te godine, imamo zapisnike Hrvatskog sokolskog društva, imamo trubu koju su koristili poštari, tako da od svega pomalo čisto da se da jedan širi presjek života u Varaždinu te 1903. godine.